Ukoliko građani opštine Kalesije daju meni poverenje i listi kandidata za opštinsko vijeće, maksimalno ćemo učiniti da u mandatu od 4 godine uradimo sljedeće zadatke. Prije svega borba za mlade, njihovo zapošljavanje i ostanak na rodnoj grudi. Drugi sektor u kojem ćemo maksimalno dati svoj doprinos jeste pitanje infrastrukture Kalesija. Sljedeće je privreda i poljoprivreda. Kada je ova riječ o ovim granama, treba imati na umu da očuvanje svakog radnog mjesta i otvaranje novog radnog mjesta će biti naš uspjeh. Kada u pitanju poljoprivreda, maksimalno ćemo dati svoj doprinos korištenju privatnog i društvenog poljoprivrednog zemljišta i transparentna podjela poticaja. Pozivam građane opštine Kalesije da 7. oktobra izađu na izbore i daju svoj glas meni i kandidatima sa liste za opštinsko vijeće Narodne stranke Rado za boljitak. Slušaj srce, spasi Kalesiju.